Naime, u Novom Sadu ponovo se otvara zatvoreni bazen na Spensu, na kome će ulaz biti besplatan od danas pa sve do 30. aprila, a u funkciji je i natkriveni bazen na Sajmištu. Napolju minus, ali u balonu na Sajmištu dovoljno toplo za kupaći. Završeni su planirani radovi, a bazen spreman za plivače. Izdvojili smo 155 miliona dinara i dobili smo najsavremeniji sistem i filtracije i grejanje bazena. Takođe i to grejanje bazena nam dalje utiče i na grejanje vode i na grejanje celog ovog prostora unutar hale gde se sada nalazimo. Posetioci ovog objekta čekaju i renovirane slačionice i toaleti. Zamenjena je stolarija, a takođe urađena je i termoizolacija i grejanje prostora kako bi mogao tokom zime da se koriste. Plan je da natkriveni bazen na Sajmištu u zimskom periodu koriste novosadski plivački klubovi za treninge, dok bi ga tokom leta kao i do sada koristili građani. Ovim će se znatno rasteretiti termini na novootvorenom bazenu na Spensu koji će služiti građanima, dok će bazen na Klisi kao i do sada koristiti vaterpolisti, a u slobodnim terminima i svi ostali.